naš, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Iako apostolov jedino ravni seljeni, ja učitelje, vladiku sjeh molite, mir seljenje i darovati i dušam našim veli i umilost. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, Gospode, ti si sve reči svojom usavršio i naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za potrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladiće Danilo, hranjeni semenjem Vavilonu, bili svetlih lica od onih od Neronika raskoši i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. Svijati mučenici, že dobrije stradalčestvo vaše i vječaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, iže propovjed Trojica jedino sušna ublažajem. Hristos posredje nas, sad u polovinu vas dvojice između sebe polomite. Isto, poljubite Hristos posljedje nas. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svoje, molimo ti se usliši. Sa srećom slava, Bogom blagoslovena, i svako delo koje je sa Bogom, i svako dobro delo da bude blagosloveno, sretno i napredno, da ste mi svi živi, zdravi, sretni i blagosloveni u vekove vekova. Amin.